Odlazak u COVID ambulantu, više časovno čekanje na preglede, nemogućnost odlaska u toalete, ali i odlazak u ATD COVID ambulantu na rendgen ukoliko stanje pacijenta to iziskuje, pa ponovni povratak u Tijabarsku COVID ambulantu je iscrpljujuća i duga procedura. Postoje li mogućnost drugačije organizacije rada medicinara? Pružiti sve potrebne uslove za neko možda humanije zbrinjavanje, to je u ovom trenutku nemoguće. To je nemoguće iz prostog razloga, zato što je organizacija rada sasvim drugačija, poštujući sve prioritete koje nalaže sama epidemija i poštujući sve one principe u organizaciji celokupnog zdravstvenog sistema. Mi nismo napustili ni jedan segment u pružanju zdravstvene zaštite. Svi segmenti zdravstvene zaštite funkcionišu, ali svakako svima nama mora da bude jasno da je funkcionisanje jednog sistema zavisno od funkcionisanja onog drugog dela. Ovde mislim na COVID i ne COVID. U COVID ambulanti dnevno se obavi između 300 i 350 pregleda. Radi 9 medicinskih ekipa i taj broj se neće smanjivati, dodaje Ilić. Na dnevnom nivou se kaže razmatra situacije i razmišlja o mogućnosti dodatne reorganizacije rada u slučaju da se broj pacijenata i dalje povećava. Ako broj raste, mi ćemo morati da je dislociramo ili da otvaramo još jednu COVID ambulantu, što je, čini mi se, manje praktično. Ponovo je van sistema i određeni broj zdravstvenih radnika zbog iscrpljenosti i bolesti, što iziskuje i reorganizaciju službe za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva. Pacijenti koji pravo na zdravstvenu zaštitu ostvaruju u ambulanti Tigar sada će morati na preglede u pazarsku ambulantu, kaže Ilić. Mi u ovom trenutku imamo van stroja 6 lekara i 19 medicinskih sestara. Normalno nisu svi COVID, ali većina su COVID pozitivni. Ima i onih drugih koji su zbog drugih zdravstvenih problema van svojih radnih mesta, ali sama ta situacija sa kadrovima nas je naterala da zbog ove narastajuće potrebe, odnosno sve većeg broja, pre svega COVID pacijenata, napravimo novu reorganizaciju i da na taj način obezbedimo racionalniji prihvat pacijenata i u COVID ambulanti i u non-COVID ambulanti. Ambulanta bolnice radi od 7 do 14, ambulanta Pazar od 7 do 19 sati. Dečiji dispanzer je također pretrpeo organizacione promene zbog ulaska u COVID sistem, pritom ne zapostavljajući savjetovališni i preventivni rad sa decom, dodaje Ilić.